Filozofski fakultet u Nikšiću više od 7 decenija uspješno obrazuje nastavni kadar, što ga svrstava u prestižne visokoobrazovne institucije u Crnoj Gori i regionu. Taj epitet zavrijedio je kvalitetnim radom, a najbolja potvrda su brojne generacije studenata koje se bave obrazovanjem i vaspitanjem mladih ne samo u Crnoj Gori, već i šire. Dekan Goran Barović osvrnuo se i na istorijat fakulteta i naglasio da je u raznim fazama razvoja ta institucija iznjedrila više studijskih programa koji danas čine samostalne univerzitetske jedinice. Prirodno-matematički fakultet, Fakultet likovnih umjetnosti i Muzička akademija na Cetinju, Fakultet za sport i fizičko vaspitanje kao i Filološki fakultet. Filozofski fakultet je kompletna naučno-nastavna institucija od ugleda i autoriteta u oblasti društvenih nauka, kako u zemlji, tako i u inostranstvu, jer svojom djelatnošću zadovoljava visoke i složene standarde jedne kvalitetno koncipirane akademske ustanove, a njegovi profesori objavljaju svoje radove i rezultate istraživanja u najprestižnijim časopisima današnjice. U ime Ministarstva prosvjete, jubilej 71 godinu uspješnog rada, Filozofskom fakultetu je čestitala Mubera Kurpejović, generalna direktorica Direktorata za visoko obrazovanje. Ona je naglasila da je vlada Crne Gore u radu kao jedan od prioriteta postavila obezbjeđivanje što kvalitetnijih uslova za studiranje. Kroz projekat HERIK, koji realizujemo u saradnji sa Ministarstvom nauke, a koji se finansira iz kredita Svjetske banke, mi smo uspjeli da na možda simboličan način unaprijedimo uslove studiranja na 4 organizacione jedinice Univerziteta Crne Gore, a najveća investicija je ipak bila na Filozofskom fakultetu, gdje smo sa preko 113.000 eura uspjeli da ugradimo lift, unaprijedimo i druge uslove i pristup licima sa invaliditetom, taktilne površine, klupe koje oni koriste i na jedan, mogu reći onako i žargonski način, učinimo i uslove studiranja i život konfornijim. Na svečanosti su uručene i diplome magistrima, kao i plakete najboljim studentima u prethodnoj nastavnoj godini. Zadovoljstvo je svakako dobiti nagradu danas u smislu diplome sa završenih magistarskih studija, zato što sam ovdje provela nekako svoje to redovno školovanje, zatim nastavila i magistarske postdiplomske studije i u tom smislu nekako završila to petogodišnje studiranje na ovaj odsjeku. Filozofski fakultet danas ima 9 studijskih programa na kojima se obrazuje 1229 studenata na osnovnim i specijalističkim studijama. Saradnja sa visokoobrazovnim institucijama iz Crne Gore i regiona je na zavidnom nivou, a rezultirala je brojnim projektima. Svečanost povodom 7 decenija postojanja fakulteta upotpunila je i klapa od Ive Belcanto Berane.